Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje virtualni sajam zapošljavanja, koji će se održati 30. novembra u četvrtak od 10 do 16 časova. Na sajmu mogu da učestvuju sva nezaposlena lica bez obzira da li se nalaze na evidenciji službe. Registracija na web platformi je jednostavna, korisnici dobijaju lični nalog za buduće pristupanje platformi. Pored mogućnosti da direktno razgovaraju sa poslodavcima iz brojnih kompanija preko chat opcije na platformi, tražioci posla imaće priliku da nauče kako se piše radna biografija ili da se direktno prijave na ponuđene poslove, objašnjava Verica Vujadinović, direktorica Subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Ono što je još karakteristično za ovaj sajam je da to radimo u saradnji sa GIZ-om, to je Nemačka razvojna agencija, jer je negde u budućnosti digitalizacija Nacionalne službe za zapošljavanje budućnosti, to je u okviru strateške politike razvoja Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako da bi bilo dobro da u 21. veku sva nezaposlena i zaposlena lica sve više i više koriste na taj način digitalizaciju i na taj način mogu da traže posao. Ovo je mogućnost tražiocima zaposlenja da nađu posao možda u Beogradu, u Novom Sadu, u nekoj kompaniji. Znači 70 kompanija na teritoriji cijele Srbije je konkurisalo na virtualni sajam zapošljavanja i taj sajam je otvoren sutra 30. novembra od 10 do 16 časova i pozivam sva zainteresovana lica da posete web aplikaciju. Još jednom ću reći www.nsz.virtualnisajam.rs.